Ivane, jel idemo? Ajde, da idemo, da idemo, ajde, ako tako kažeš da idemo. Ajde, evo sam. Predstava Ženidba rađena po delu Nikolaja Gogolja, ruskog pisca neobičnog humora u režiji Milana Karadžića, naći će se u petak ponovo pred novosadskom publikom u Srpskom narodnom pozorištu. Premijera ove predstave izvedena je 11. oktobra prošle godine, kada je od publike dobila samo visoke ocene kritike. Ova predstava rađena je u koprodukciji Srpskog narodnog pozorišta i Narodnog pozorišta Priština sa sedištem u Gračanici, a kostimi i scenografija izrađeni su u radionicama pozorišta u Novom Sadu. Predstava je na repertuaru u petak 11. januara u 19.30 časova na sceni Pera Dobrinović, a za one koji budu sprečeni da je pogledaju tada, već narednog dana u isto vreme bit će ponovo izvedena za naše sugrađane. A nekako mi se ne ide uopšte.